A u Sloveniji se održava drugi krug predsjedničkih izbora u kojem snage danas odmeravaju bivši premijer Borut Pahor i aktualni predsjednik Danilo Tirk. Prvi put Slovenci biraju između dva levičarska kandidata u drugom krugu izbora, pošto je konzervativni poslanik Milan Zver eliminisan u prvom krugu, prenosi slovenačka agencija STA. A u Ljubljani je i naš dopisnik Gašper Petovar. Gašpere, kaži nam kako protiču izbori i da li ima incidenata s obzirom na to da su izborima prethodili protesti prethodnih dana. Izbori potiču bez incidenta, ali je učest manja nego u prvome krugu. Možda je za slab izlaz na izbore kriv sneg, a možda su za to da je za sad glasalo nešto više od 12% slovenskih glasača krive i demonstracije, ali o tome možemo samo spekulirati. No, danas demonstracija nema, ali su najavljene za sutra. A kaži nam, šta pokazuju istraživanja javnog mnjenja? Ko će biti na čelu Slovenije narednih 5 godina? Po prvim informacijama, trend se malo preokrenuo i pobeđuje aktualni predsjednik Danilo Tirk, što je uistinu iznenađenje, jer je od pobjede u prvom krugu po svim anketama vodio Borut Pahor, koji bi po nekim anketama pobedio sa 60% glasova slovenskih birača. Koji od dvojice će pobediti, znat ćemo u 7 sati. Hvala ti, bio uživo iz Ljubljane, Gašper Petovar. A o tome kakav bi uticaj nedavne ulične demonstracije u Ljubljani mogle da imaju na ishod današnjih izbora, izjasnili su se i sami predsjednički kandidati, i to posle glasanja. Mislim da demonstrante treba saslušati. Vlada i svi nivoji vlasti u Sloveniji moraju slušati šta demonstranti imaju da kažu. Treba sprovesti reforme i usvojiti promjene u skladu sa zahtjevima sa protesta. Tako treba postupiti. Niko to ne zna. Iskreno se nadam da će ljudi glasati i time poslati jasnu poruku da moramo raditi zajedno. Tako bar mislim u ovom trenutku.